Als nächster Redner hat für 1 Minute 30 das Wort Herr Stier. Hvala gospodine predsjedniče. Evo, prošloga tjedna u studiji koja je objavljena u Briselu o neaktivnim, odnosno nezaposlenim migrantima unutar Europske unije koji koriste socijalnu pomoć u drugim državama, mogli smo vidjeti da takvih neaktivnih EU migranata je manje od 1%, pa i u nekim zemljama poput Velike Britanije, gdje je ovo pitanje očito postalo i predmet političkih rasprava, broj takvih EU migranata je samo 2,6% ukupnog broja nezaposlenih. Sve brojke pokazuju da poštivanje temeljnog europskog prava na slobodu kretanja unutar Europske unije ne ugrožava sustav socijalne skrbi država članica. Dakle, glavni razlog za mobilnost europskih građana nije dobivanje socijalne pomoći u bogatijim članicama Europske unije, već je glavni razlog dobivanje posla u tim članicama. Gospodine predsjedniče, socijalna država kakvu smo poznavali u Europi jest u krizi, ali za to nisu krive migracije unutar Europske unije. Naprotiv, mobilnost unutar EU pa i pametna imigracijska politika mogu biti dio rješenja za europski model koji je u krizu upao zbog odgađanja strukturnih reformi, zbog relativizacije temeljnih društvenih vrijednosti i naravno kao posljedica toga zbog izuzetno loše demografske slike Europe. To su ključni problemi o kojima moramo više voditi računa i o tome raspravljati bez tabua. Populistički napadi na EU migrante i na useljenike zapravo nas udaljavaju od prave rasprave o strukturnim reformama, udaljava nas od snažnijoj, na primjer, obiteljskoj politici u Europi. To su rasprave koje moramo otvoriti u ovom Parlamentu, to su rješenja koja su nam potrebna da bi Europa krenula s novim valom gospodarskog rasta, a povrh toga to su rješenja koja su nam potrebna da bi Europi i mlađim naraštajima vratili nadu. Hvala. Köszönöm. Jetzt habe ich eine kurze Frage. Die Kollegin Benar Atou hat sich zugegebenermaßen ein wenig zeitverzögert mit der blauen Karte zu Wort gemeldet für Frau Bizzotto. Jetzt frage ich erst Sie, Frau Kollegin, nachdem Sie sich auch fürs Catch-the-Eye-Verfahren